To što će majke sa troje i više djece i 25, odnosno 15 godina radnog staža od naredne godine primati doživotnu naknadu od 70% prosječne neto zarade u Crnoj Gori, ministarku rada čini se nije obradovalo. Još se kaže ne zna u kom će obliku zakon o socijalnoj i dječjoj zaštiti na kraju izaći, ali ni koje pare u budžetu treba planirati za 2016. godinu. Vjerujete li da dan danas mi ne znamo koliki je broj žena koje su na birovu rada i koliki je broj majki sa troje i više djece. Ono što znaju je da do 1. januara 2016. kada zakon počne da se primjenjuje, neće moći da u budžetu tačno planiraju novac koji je potreban. Zato Kovačević zaključuje. To je još jedan namet na državu, na budžet, ali zakoni u ovoj državi se moraju poštovati. Oni su doneseni. Vidjet ćemo kako ćemo izaći svega toga, koliko će se žena javiti da uzme to, ne želim da komentarišem, znači kao ministar rada u vladi poštovat ću odluke skupštine vezano za sprovođenje toga zakona. Da li je država Crna Gora tako bogata da može da izdrži toliki namet ako znate da u okruženju nijedna država nema ovakav ili sličan zakon? Odluku o naknadama za majke donijeli su opozicija i dio vladajućih poslanika, a DPS je bio protiv. Ministarki se ne sviđa to što prema njenom mišljenju Skupština u posljednje vrijeme donosi zakone ne gledajući stanje u budžetu, ali poručuje da će država pokušati da obezbijedi sredstva. Kovačević je prisustvovala potpisivanju protokola o elektronskoj razmjeni podataka u oblasti penzijskog i invalidskog osiguranja između fondova PIO Crne Gore i Srbije. Crna Gora isplaćuje skoro 5, a Srbija 5.500 korisnika. Svake godine iz Srbije se kod nas uplati 8,4 miliona eura penzija, a iz naše države tamo dođe 6 miliona. Imate broj od 10.000 ljudi koji će sada lakše moći da ostvaruju prava, koji sada neće morati da dolaze lično i da donose potvrdu o životu, već će to moći da urade elektronskim putem i na taj način će oni uštedeti novac, ali uštedeće i naši fondovi. Osim toga, smanjit će se i period čekanja. Sigurni su da na rješavanje prava u međunarodnim odnosima građani neće čekati duže od 2 mjeseca. Aktivnosti počinju od jeseni, kada će dva fonda razmjenjivati podatke o datumu smrti i jednih i drugih korisnika prava.